U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Braćo i sestre, dragi Novosađani, radujem se kad idem u bilo koju eparhiju naše pomesne crkve i radujem se susretu sa svakim našim pravoslavnim sabratom. I zaista nema razlike u slavi između mesta i prostora gde god se služi sveta liturgija. Jer sveta liturgija je sabor Sina Božijeg. Sveta liturgija je prostor u kojem se projavljuje i pokazuje crkva kao jedinstvo u veri, nadi i ljubavi svih onih koji su sabrani na jednom mestu, jedinstvo međusobno, ali jedinstvo sa Bogom. I zato gde god po promislu i blagoslovu Božijem idemo i služimo liturgiju, svugde je ista radost. Međutim, u tom istom uvek postoji posebno mesto. Uvek postoji jedan poseban dodatak, posebna radost. Za mene danas tu posebnu radost, kao i svakoga puta, predstavlja dolazak ovde u Novi Sad, da pre svega služimo svetu liturgiju, ali i da se vidimo licem k licu i gotovo sve vas i lično poznajem i vi poznajete mene. I svaki dolazak ovde u Novi Sad, naročito u poslednje vreme, za mene, oprostite, na ličnoj noti reći ću, predstavlja povratak u Očev dom. U najboljem smislu te reči. Gde god smo, svugde je Gospodnja zemlja i svugde smo na svome. Ali opet, ipak, kada smo udaljeni od svoga korena, i duhovnog i biološkog, osjećamo izvesnu notu stranstvovanja. A ja i opet, oprostite, na ličnoj noti, sve što imam, a da makar liči na nešto što vredi, poteklo je iz ovih krajeva, iz eparhije Bačke, iz Novog Sada. Tu nekoliko desetina metara odavde sam završio gimnaziju, a decenijama mnogo puta, a i o hramovnoj slavi ovde, zajedno sa vladikom Irinejem i drugim arhijerejima i sa vama, služio svetu liturgiju. Dakle, posebna je radost danas, braćo i sestre, duhovna radost. I posebno sam duhovno ganut, što evo i danas na dan hramovne slave Gospod je hteo da se zajedno molimo Bogu i da služimo svetu liturgiju u ovom divnom, bogatom gradu, u srpskoj Atini, kako se to uobičajavalo da govori, a hvala Bogu, taj običaj nije nestao ni do danas. Jer Novi Sad zaista jeste srpska Atina, u svakom smislu te reči. To je i hrišćanski pravoslavni grad, to je grad Svetog Georgija. Svetog Georgije, čiji pomen danas slavimo. I svi znamo ko je bio Sveti Georgije. Znamo da je Hristos bio alfa i omega, početak i kraj, smisao i sadržaj njegovog života. Jer znamo da je mogao imati sve što može poželeti čovek od ovoga sveta. I imao je,
ali nije ostavio Hrista da bi to što je imao, a od ovoga je sveta sačuvao, imao je i slavu, imao je i moć, imao je i bogatstvo, zauzimao je veoma visoku poziciju u vojsci cara Dioklecijana, rimskog imperatora, koji je, kao i mnogi drugi, nenavideo Hrista, progonio crkvu njegovu, prolivao nevinu hrišćansku krv, a sveti Georgije je bio u vojsci toga cara Dioklecijana. I kada je trebalo po ko zna koji put da goni hrišćane, car je u tom trenutku, u 10. put kada je gonio hrišćane, kako kažu historiografi, u svojoj vojsci, kao velikog vojskovođu imao Georgija. I Georgije, kao i svi vojnici, bio je zadužen da goni hrišćane. Ali rekao smo već, odavno je od najranije mladosti svoje utemeljio svoj život, našao smisao u Hristu i naravno da nije pristao da goni hrišćane. Naprotiv, sve što je imao, sve bogatstvo, podelio je siromasima, podelio je svojim slugama i onda javno pred carem ispovedio Gospoda živog, odbio poslušnost zločestivom progonitelju istine, progonitelju Boga živoga, progonitelju Hrista. I naravno, snagu je dobio odozgo. Sveti Georgije istrpeo sva mučenja. Nije on suprotstavljao se caru da bi pokazao inat, da bi pokazao svoj kapric, jer inat često jeste prožet agresijom, netrpeljivošću, mržnjom i često srećemo i u svakodnevnom životu i kroz istoriju mnoge koji su bili poklonici izvesne ideologije i iz prkosa i inata nisu hteli onda, kada su bili i oni proganjani, da se odreknu svoje ideologije. Ali taj prkos i taj inat je bio ispunjen isključivošću, prožeto svetoljubivošću, mržnjom, a sve to nije nešto što izraz evanđelja Hristovog, što izraz etosa, načina postojanja i života hrišćanina. Sveti Georgije i kada je stradao i kada je bio proslavljan, bio je ispunjen krotošću, mirom i smirenjem. I kakav je bio sveti Georgije, takvi su bili brojni kroz istoriju hrišćanski mučenici. Setimo se svetoga Vukašina iz Klepaca, koji je postradao u Jasenovcu. Zlotvor mu odseca jedan po jedan deo tela, a on, što je siromašniji, za još jedan deo tela, sve je smireniji, sve je ispunjeniji ljubavlju i smirenim, krotkim i tihim glasom samo ponavlja reči: dijete, ti radi samo svoj posao. Hrišćanska vera, pravoslavna vera, jeste vera mučenika, ali ne samo mučenika kao stradalnika koji stradaju u telesnim stradanjima, nego i vera mučenika koji su pozvani na unutarnje raspeće, na unutarnje stradanje,
Zašto? Zato što mučeništvo jeste svedočenje, opredeljenje i opredeljivanje za istinu, pravdu i lepotu kada se nađete pred izborom između istine i laži, pravde i nepravde, lepote i zla i ružnoga. Mučeništvo je opredeljenje i utemeljenje naše na Hristu, opredeljenje za njega. I zato je to svedočenje. I evo čuli smo u današnjem evanđelju, braćo i sestre, gonit će vas. Pa neće nas goniti zato što i mi po sebi kao takvi smetamo. Crkva Hristova je uvek na krstu, uvek je raspeta. Uvek je proganjana i uvek je proslavljena. Uvek je u raspeću i u vaskrsenju. Za nekoliko nedelja ćemo imati evanđelje koje se uklapaju u današnju priču. Evanđelje koje govori o isceljenju demonizovanog Gadarinca. I vide svi da je Gospod iscelio demonizovanog. I svi u glas kažu, idi od nas, ne trebaš nam. Pa zašto je to tako, braćo i sestre? Zašto je to i danas tako? I kad znamo i kad ne znamo. Stoga što Gospod kaže da nisam došao, ne bi greha imali. Zato što čovek koji je vezan za ovaj svet, svet bez Boga, svet koji je, kako se to kaže, antropocentrično usmeren, svet u kojem ne leži u temeljima bogočoveštvo, bogočovek Hristos, zato što taj i takav svet ima druge i drugačije motive i drugačije ciljeve. Ima drugačiji sistem vrednosti od onoga koji mi čitamo, slušamo i hoćemo da sprovedemo u svom životu, a to je sistem vrednosti evanđelja. Vrednosti koje nam se otkrivaju kroz zapovesti Božije. To je sistem vrednosti u kojem nije glavni princip ljubi Boga čitavim svojim bićem i bližnjega svoga kao samoga sebe. To je sistem vrednosti koji nema u svome kodeksu rečenicu ljubi neprijatelje svoje. Naprotiv, ovaj sistem vrednosti koji je čovekocentrično orijentisan poziva na to da svaki pojedinac sve podredi sebi, da uzvraća merom za meru u najboljem slučaju, a još češće da hoće i ono što mu ne pripada. To je sistem vrednosti koji propoveda princip cilj opravdava sredstvo. Sistem vrednosti koji kaže sve ti je dozvoljeno i čini ono što ti misliš da je ispravno, jer to je izraz slobode. Ali taj sistem vrednosti nije svestan da je moderni čovek i čovek uopšte bez Boga ostrašćen, egoista, samoljubiv i da bi bio slobodan najpre treba da se oslobodi strasti i greha. Treba da se oslobodi gordosti, egoizma i samoljublja da bi uopšte upoznao smisao i tajnu života, da bi prepoznao u drugom čoveka jednako vrednog sebi
da bi znao da sve što čini Bogu čini, da bi znao da će Bog pitati šta je on činio drugima, a ne oni njemu. Dakle, braćo i sestre, nemojte da se čudite ni danas, kada nas prozivaju za razne stvari, koje se ne uklapaju u poredak ovoga sveta. Prozivaju nas jer evanđelje Hristovo podsjeća na to da je zlo zlo, da je greh greh. I evanđelje Hristovo je ogledalo u kojem i kad neće, čak možda još više kad neće da se vide i pogledaju u sebe, ljudi koji neće Hrista osjećaju u dubinama svojim tu tajnu. Ona ih žulja, ona im smeta. I zato, evo danas evanđelist Luka, podsjećajući i na ono kroz ovo evanđelje što je bio sveti Georgije, nas zapravo hrabri da je jedini istinski put biti svedok Hristov. Jedini istinski put je put ljubavi prema Bogu i ljubavi prema bližnjem. Nisu odgovorni oni koji neće Boga za nas, ali mi za njih jesmo. I zato naša molitva, naš podvig, naša vera treba iz dana u dan da se produbljuju, da nas snaže, da budu putovođe i svetlost u našem životu i reći ću to u mraku ovog modernog sveta. I danas često će nas hvaliti onda kada imaju utisak da eto i mi živimo u duhu ovoga vremena, jer neobično je da hrišćani nešto i čitaju za te i takve ljude, neobično je da hrišćani nešto i znaju, neobično je i to da se hrišćani razumeju i umetnost, i da su umetnici, i da su naučnici, i da jesu začetnici svakog istinskog progresa. Ne postoji ni jedna oblast ljudskog delovanja u kojem se čovek proslavio, a da ona nema svoje seme, svoj postreh u crkvi Hristovoj. Ne treba ništa drugo nego da se setimo svetitelja Save. Vodio je računa i o duhovnom i o materijalnom u svojoj brizi o svome narodu. Ili ovde, u mitropoliji Karlovačkoj, crkva je podigla i bogosloviju i gimnaziju isto vreme. I jednu i drugu najstariju školu u srpskom narodu. Pa naravno da smo mi uvek savremeni, ali u ovom svetu ne postojimo i ne želimo to da činimo. Ne postojimo zbog toga da se saobražavamo svetu, da mu podilazimo, da podilazimo ostrašćenom čoveku koji je iznedrio sistem vrednosti kojim smeta evanđelje. Nego mi molimo Boga da se preobražavamo blagodaću njegovom i da našim preobražavanjem preobražava se i naša okolina i svet u kojem živimo. U tom preobražavanju, u saradnji s blagodaću Duha Svetoga ili preobražavanjem blagodaću Duha Svetoga, preobražavamo se, pa se onda preobražava i tvar koja je oko nas i svi ljudi. Neka bi Gospod dao, braćo i sestre,
da danas slaveći svetoga Georgija nikada i ni za šta ne ostavimo svoju veru pravoslavnu, veru u Gospoda živog. I da makoliko bili slabašni, znamo mi to bolje od svakih kritizera, makoliko padali, nikada se ne odričemo od evanđelskih vrednosti, da uvek uz pomoć Božiju, kroz pokajanje, kroz poznaju svoga pada, a onda i ljubavlju Božijom, vraćamo se tim vrednostima, vraćamo se Bogu i vraćamo se sebi. Jer naš život i jeste zapravo s jedne strane naše opredeljenje za Hrista nepokolebivo i neustrašivo, ali istovremeno po slabosti padaćemo. Padati i vraćati se ovom prethodnom, vraćati se svome izvoru, vraćati se jednome Gospodu živom, koji je proslavljen u svetom Georgiju i koga i mi, zajedno sa njim i sa svima svetima, slavimo kao jednoga u trojici Boga, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin.